Nakon nedavne konstitutivne sjednice, odbornici Skupštine opštine Lopare danas su imali vatreno krštenje i kada su redovna zasjedanja u pitanju. A ako se pojutru dan poznaje, dešavanja u Skupštini ove podmajevičke opštine mogla bi biti poprilično uzbudljiva za javnost, jer su se predstavnici pozicije i opozicije već na prvoj redovnoj sjednici duboko ušančili svako u svom rovu. Predsjednik Skupštine Milenko Ristić međutim naglašava da u demokratiji svoju ulogu imaju i pozicija i opozicija, te da dijalog, ako je fair, može biti samo od koristi. Nastavio se kontinuitet rada i poštovanjem statuta poslovnika, kao i konstitutivna sjednica koja je održana 24.11. znači sa gotovo jednoglasnim izjašnjavanjem o svim dosadašnjim tačkama dnevnog reda, znači jedan glas uzdržan ili ne, znači svi su stavovi usaglašeni oko današnjeg izjašnjavanja na našoj sjednici Skupštine opštine Lopare. Inače, pitanja koja su se našla pred odbornicima, kako je i konstatovano, imaju znatnu specifičnu težinu i podrazumijevaju maksimalnu odgovornost članova Skupštine, kao što je, na primjer, izvještaj o izvršenju budžeta za prvih 9 mjeseci ove godine. Ja mogu samo da kažem da što se tiče tog izvještaja da je on dobro urađen i da je naš budžet 2008. godine planiran u iznosu od 3 milijuna 140 hiljada, a izvršenje sa prvih 9 mjeseci je 3 milijuna i 400 hiljada. Ova tačka usvojena je u obliku u kom je i predložena, a od važnih pitanja na dnevnom redu posebno izdvajanje svakako zaslužuje i razmatranje dugoročnog projektnog zadatka za vodosnabdjevanje opštine Lopare, što je i razumljivo jer je to gorući problem lokalnog stanovništva već godinama. Razmatranje izvještaja o stanju putne mreže također je pobudilo pažnju odbornika jer se u tom dijelu planira puno raditi u predstojećem periodu. Na dnevnom redu je i donošenje odluke o raspisivanju konkursa za izbor direktora i organa upravljanja u javnim preduzećima i ustanovama, te donošenje odluke o raspisivanju izbora za popunu savjeta mjesnih zajednica. Tu je također i prijedlog odluke o stipendiranju studenata i učenika na području opštine.